Za usluge javno-komunalnog preduzeća čistoće, iznošenje smeća, zakup grobnih mesta kao i parkiranje, Kraljevčani, računajući fizičko i pravna lica, ukupno duguju više od 140 miliona dinara. Tako smo postali neslavni rekorderi u neplaćanju komunalnih usluga u ovom delu Srbije. To je jedna ogromna i ozbiljna cifra. Poređenja radi, program javno-komunalnog preduzeća čistoće iznosi negde oko 135-138 miliona dinara. Na godišnjem nivou nama su dugovanja 140 miliona, prema nama su dugovanja 140 miliona dinara. Opet kažem, pričali smo građana koji plaćaju redovno, ja moram da spomenem i na ovom mediju i da vam se zahvalim što pridajete značaj tome. Red veličina, stan od recimo 65 kvadrata, mesečni račun je 350 dinara, 317 dinara. Na kvartalnom nivou to je negde ispod 1000 dinara, što je, priznaćete, prilično mali račun za jednu od komunalija. Oni nemaju opciju isključenja usluga, poput elektrodistribucije, toplane ili vodovoda, već moraju stalno da apeluju na građane da redovno izmiruju svoje dugovanja. Za sada izbegavamo da tužimo naše sugrađane, pa zato šaljemo opomene i ne bi voleli da moramo da iskoristimo tu nepopularnu meru, kaže Lišanin i dodaje da građani koji imaju dugovanja za neku od usluga sa ovim preduzećem mogu da potpišu ugovor o reprogramu duga. Nisam siguran da postoji model rešavanja tog problema. Postoji, naravno, onaj najnepopularniji sa utuženjima i sa izvršiteljima i sa tom varijantom. Po meni to nije popularna mera. Mislim da, ne po meni, nego generalno to nije popularna mera, a mislim da treba samo razgovarati sa građanima i treba ih samo opominjati. Faktički mi ih molimo, apelujemo da dođu da izmire svoje dugovanje. Samim tim, kažemo, smo i napravili reprogram, tako da nadam se da će građani izaći u susret i našem preduzeću, a i sami sebi, tako da mislim da će plaćanjem dovesti do čistijeg grada, plaćanjem svojih obaveza dovesti do čistijeg grada. Lišanin je izneo podatak da je u aprilu ove godine na gradsku deponiju stizalo 45 tona više smeća na dnevnom nivou nego u istom periodu 2020. Pomenuo je da grad vodi intenzivne razgovore sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine o lokaciji za izgradnju nove i modernije deponije koja je ovom gradu preko potrebna.